I ovu sezonu Šabačka toplana završava grcajući u dugovima. Građani i privreda prednjače, ali je skoro toliki dug i toplane prema Srbijagasu. Naša dugovanja prema našim dobavljačima iznose oko 393 miliona. Najveći naš poverilac ili koji potražuje pare jeste Srbijagas, što je prirodni, jer oni i od njega dobijamo najviše energenata, a to je prirodni gas. Što se tiče naših potraživanja od naših kupaca toplotne energije, odnosno kupaca prirodnog gasa, ona iznosa oko 397 miliona dinara. Jedini spas ova firma vidi u utuženju, pa je za ovaj posao angažovala čak tri izvršitelja. Što se tiče toplanskog dela, znači naknade za isporučenu toplotnu energiju, utužili oko 123,5 miliona dinara potraživanja, a što se tiče gasa utužili smo oko 9,5 miliona dinara naših potraživanja. Šabačka toplana će 3. maja početi remont postrojenja radi pripreme naredne sezone grejanja. U sistemu daljinskog grejanja u Šapcu u sezoni 2013. i 2014. nije bilo većih kvarova.